Transfer nuklearnog oružja Ukrajini bio bi ekvivalent izvršenom aktu napada na Rusiju na osnovu odredbi ažurirane nuklearne doktrine Ruske federacije, rekao je Dmitri Medvedev, zamjenik predsjednika Saveta za bezbednost Rusije. Sama pretnja transferom nuklearnog oružja kijevskom režimu može se smatrati pripremom za nuklearni sukob sa Rusijom, napisao je Medvedev na svom Telegram kanalu, a preneo je TASS. New York Times je prethodno objavio da su američki i evropski zvaničnici predložili vraćanje nuklearnog oružja Ukrajini koje je ona napustila tokom raspada Sovjetskog saveza. List je ocenio da je takav korak teško sprovesti i da bi pretio izazivanju ozbiljnih posljedica. Ruski predsjednik Vladimir Putin je potpisao prošle sedmice ukaz kojim se odobrava ažurirana nuklearna doktrina. Portparol Kremlja Dmitri Peskov rekao je prošle sedmice da ažurirani ukaz o nuklearnoj doktrini znači da od sada Rusija zadržava pravo upotrebe nuklearnog oružja u slučaju agresije protiv nje korištenjem konvencionalnog oružja. Prethodna verzija nuklearne doktrine odobrena je u junu 2020. godine i zamenila je sličan dokument usvojen 10 godina ranije.